Ćao svima, danas ću vam pokažem kako da skinete najbolji program za skidanje muzike sa interneta. Prvo treba da idete na ovaj sajt. Idete pri download. Skinite program i instalirajte. Nakon nekoliko sekundi otvorit će vam se ova stranica. Idete download update. Također tu instalirajte. Zatim toga otvorite program i ukucajte šta želite da skinete. I stisnite enter. Kada nađete to što hoćete da skinete, idete download mp3 i idete ovdje birate gdje hoćete da skinete pjesmu, a ovdje vam je naziv pjesme. Idete ok.